Riječ je o generacijskom projektu, kako ga autori nazivaju, na kojem su aktivno radili posljednje 2,5 godine, a posebna vrijednost djela je svakako to što su ga pisali domaći autori, blizu 50 doktora nauka, 9 urednika, a stručno mišljenje na rukopis dalo je čak 11 recenzenata. Koji su seriozno obradili jedan cjelokupan tok bosanske historije, dakle od historije prostora Bosne i Hercegovine, od praistorije i antike do faktički konca 20. stoljeća i zaključno sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Najveća vrijednost edicije jeste u činjenici da do sada u historiji istraživanja u Bosni i Hercegovini nismo imali sintetizirano zaokruženo znanje o prošlosti naše domovine Bosne i Hercegovine. Po prvi put Institut za historiju zajedno sa mnogim autorima i saradnicima iz 17 institucija cijele države uhvatio se u koštac ovakvog projekta, dr. Aida Ličina Ramić. To je vrlo bitna studija jer je ona zaista sumirala i predstavlja jednu sintezu povijesti Bosne i Hercegovine. Voditeljica odsjeka za historiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli, Mersiha Imamović, kaže da je ova edicija prva institucionalna historiografska sinteza koju trebaju svi čitati. Zato što je bitno da znaju šta čitaju, jer poštivanje naučnih standarda znači u stvari poštivanje historijske istine, a to predstavlja ova edicija. Historija Bosne i Hercegovine do sada je pisana u okviru manjih edicija, ali najčešće se radilo o tome da je nisu pisali historičari koji se primarno bave historijom Bosne i Hercegovine, već je to najčešće bio plod pokušaja stranaca da pišu historiju naše zemlje.